Nešto, da mogu kažem da nismo uspjeli u četiri najbolje u Evropi protiv jednog izvrsnog takmičara. Mi smo zajedno s Urošem prošli ovu. Pa jeste, ovo je druga priča, znači ovo je vrhunski sport, mnogi svjetski prvaci i vrhunski sportisti, mnogo veće ulaganja su pali u prvom kolu. Četvrto mjesto je najgore u sportu. Nama, nažalost, bio je Portugal, Evropsko prvenstvo za mlade. Pa Cirih je bio do 21. godine, sve smo gubili, znači sa 1-0, 2-1. Dva evropske medalje su nam izmakle. U Japanu nam je izmakla ta od premijer lige, najjača premijer liga na Okinavi. Radili smo za bronzu i sad evo četvrti put. Boli to, ali dobro, dok nije teško, mora da bude teško u sportu. Mi ćemo vjerovatno sada ono što je najbitnije, da uroš najmlađi u predvodnik te nove mlade generacije. I sada da je ovaj rezultat bio pred Evropske olimpijske igre u Azerbejdžanu, uroš bi sad imao olimpijsku vizu. Znači, ono što je naš krajnji cilj je da smo vidjeli na Evropskom prvo seniorsko prvenstvo koje radi pojedinačno, da on ima kvaliteta da uzme olimpijsku vizu za Tokio 2020. godine i to je naš krajnji cilj. Naša je čestitom četvrto mesto u Evropi, biti četvrti u ulici je velika stvar, biti četvrti u Evropi, evo ga Uroš, da ga pozdravimo zajedno na ovoj velikoj slici. Ja, Uroš je sad teško, ja znam kako mu je sad, ne bi niko volio da je u njegovoj koži, ali otprilike su tu emocije velike, gubi se velika medalja, četvrto mesto je uspeh, ali nema medalje, tako da ja znam sad kako mu je, ima tek vremena za njega. Protivnik je bio veoma jak. Protivnik je bio Canus koji je bio uzor Urošu dugo godina, znači legenda u karateu, ima više evropskih i svjetskih medalja, ali po meni Uroš mogu ovo da dobije, u pitanju je bila taktika, vidjet ćemo poslije kad dobijemo prenos, prosjedit ćemo i meni, pa ćemo analizirati kako je bilo. Vreme radi za Uki, ovo ima 29 godina, Uroš 21. Pa tako je, znači vreme radi za nas, vreme radi za olimpijske igre u Tokiju. Tako, srećno vas.